Svi učenici vide to isto kao i u pravoj učionci. Učenici imaju mogućnost da vide šta nastavnik priča. Ako već imate prethodno pripremljene sadržaje, njih dijelite putem svog ekrana. Postoji modus također da im pošaljemo testove. Kada oni budu po rasporedu, postoje kvizovi. Ovako izgleda nastava u Tuzlanskoj Sarajevskoj gimnaziji. Šaljemo razrednicima izvještaje, onda razrednici šalju administratorima, tako da ćemo imati potpunu evidenciju o prisustvu učenika na ovoj platformi. Vi kada jednom odete online, sa jednoj, da li ste 7 dana ili 2 mjeseca, mi smo spremni, ako bude potrebno možemo i završiti školsku godinu ovako. U Tuzlanskom kantonu tek u nekoliko škola funkcioniše ovaj vid nastave, ali na različite načine. Emina je za kćerku koja pohađa treći razred dobila upute od učitelja. Kada nastava ponovo krene, a to ono čega se najviše bojim, jeste da će biti ubrzana. I zbog toga je jako bitno da sve ono što su do sada naučili ne zaboravi. Zato smatram da je dobra stvar što većina nastavnika uvodi online nastavu. Imate nastavu putem Vibera, znači Viber grupe, slanje zadataka i tako dalje. Imate nastavu putem četova na Facebooku, imate nastavu putem e-maila. Iz nadležnog ministarstva očekuju da bi dobijanjem platforme od firme od naredne sedmice ovakav vid nastave bio organizovan za sve starije osnovce i srednjoškolce. No neizostavna je činjenica da i dalje postoje učenici koji nemaju tehničke mogućnosti za praćenje ove nastave. Od škola ćemo tražiti da nam dostave podatke šta oni misle i dakle koliko oni smatraju da imaju učenika koji nemaju pristup internetu ni na koji način, tako da ćemo naći ćemo neko rješenje i za njih. U Republici Srpskoj od utorka od 9 sati na RTRS-u počet će emitovanje instruktivne nastave za učenike osnovnih škola. Davanje osnovnih smjernica, instrukcija i gradiva koje učenici treba da prelaze prema nastavnom planu i programu koji je definisan u Republičkom pedagoškom zavodu. BHRT sve dok traje obustava nastave emituje emisije za osnovce i srednjoškolce. Isto to će raditi RTRS, ali i televizija Tuzlanskog kantona. U vanrednim okolnostima zajedničko djelovanje je ključno. U Tuzlanskom kantonu već počinju pripreme i za eventualno produženje obustave nastave.